Pa to govori da on nema više poverenja u svoje ljude od do jučerašnjeg najvećeg poverenja. Jedan od njih je njegov kum Nikola Petrović. Znate, niko mene ne može da ubedi da je Nikolu Petrovića zaustavila saobraćajna policija zbog relativno malog prekršaja, dakle ne neke saobraćajne nesreće sa fatalnim ishodom, jer mi smo imali saobraćajnu nesreću sa fatalnim ishodom i u slučaju Doljevac i u slučaju male Andre, ovo sin Željka Mitrovića i slučaj Doljevac Stanika Gligorijević, pa ništa nije procurelo u javnost, je li tako? Vrlo se vodilo računa da se zaštite ključni akteri, vamo Babić, vamo Željko Mitrović. E sad imate situaciju da na jednom benignom slučaju, ipak u velikoj meri benignom, niko nije stradao, manja materijalna šteta, da kum Vučićev, Nikola Petrović, završava na toksikološkoj analizi, da se pronalazi da je pozitivan bio na psihoaktivne supstance i na alkohol. I da to onda isto volšebno dolazi u javnost. Jer vi mislite prvo da su neki policajci, saobraćajci smeli bez direktnog naloga načelnika Beogradske policije Veselina Milića, vrlo bliskog Andreju Vučiću i samom Aleksandru Vučiću, da sprovedu istragu protiv kuma Aleksandra Vučića, Nikole Petrovića. Ja isključujem mogućnost, evo, uradite eksperiment, nađite bilo koju sredinu u kome treći rang ovih političara naprednjaka biva kažnjen za bilo šta, a pogotovo za saobraćaj. Evo, dođite u Zrenjanin i nađite neko ko je direktor javnog preduzeća ili komunalnog, čak ne ni generalni, izvršni direktor u vodovodu i čukne se negde, da li ga policija privodi na trežnjenje i radi mu psihoaktivne supstance. Evo, ja potpisujem da nikad se to nije desilo i niko nikom to ne radi. Vučićevom kumu je rađeno. Zašto? Pa Vučić je sad u teškoj paranoji. Zbog svega ovoga o čemu smo pričali. I on sad je uveren da njemu Francuzi rade o glavi. Da mu francuska služba radi o glavi. Zašto? Pa Sky aplikaciju su otključali Francuzi. Francuzi dostavljaju podatke iz prepiski. Sve ovo u Crnoj Gori sad što se vidi u javnosti, to je sve francuska država dostavlja Crnoj Gori. Dostavljaće i Srbiji, naravno, u nekom momentu. Vučić je računao da time što je dao Vansiju aerodrom, time što je Suezu dao spalionicu u Vinči, spalionicu smeća, i time što je Alstonu dao metro, ukupna vrednost ta tri projekta je iznad 3 milijarde evra. On je računao, kupio sam francusku naklonost za to. Pomoće mi i oko Kosova, pomoće mi da kao ranije Merkelova ja se držim za Makrona i da plivam između Rusa i Amerikanaca. Videlo se da je Makron mali format i da je Vučić preplatio njega. I drugo, ušao je u paranoju da mu ovi ljudi, Stanko Subotić, njegov kum Nikola Petrović i ostali rade o glavi. I onda je on preventivno krenuo da radi o glavi njima. Jel on računa? Ja ne mogu da pobegnem kao što može Nikola Petrović koji ima francuski pasoš. Zašto je napao Šapića toliko? Pa Šapić ima italijanski pasoš, on možda ode sa time. Ode u Trst, ima imovinu tamo. Da li će biti ekstradicije, da li neće, pitanje. Tamo možda kaže da je bio žrtva političkog progona. Kao velikom sportisti će mu dati to. Nikola Petrović ima dovoljno para da kupi poziciju da je bio navodno... I zaštitu. Tako je. I on kaže, stani malo. Pa vi planirate da pobegnete. Aj, pa ne može. A šta se sad onda dešava na aerodromu? Pa na aerodromu Vučić misli da mu francuska služba namerno pravi diverzije i da hoće time da izazovu dodatno rasplamsavanje protesta u Beogradu, jer je procena da najveći broj ipak ljudi koji su ono građanski opredeljeni, koji imaju dovoljno novca da plaćaju malo skuplje aranžmane, koji više lete, jer ova populacija na koju Vučić računa manje leti. I onda oni misle da je ovo cela zavera francuske službe i čak je Vučić, odnosno naša BIA je pokušala da organizuje štrajkove zaposlenih na aerodromu protiv Vansija, što su odmah morali da odustanu jer su im Francuzi zapretili, ali on i dalje pokušava da duše dečijim fazonima, slao je Vesića da preti Vansiju raskidom ugovora i tako dalje. Sve je to, dakle, produkt sad već i realno izražene paranoje Vučićeve. Verovatno gde ima dima, ima i vatre, ali evo ja vam kažem, on je uveren da mu u ovom momentu
Zapad radi o glavi preko francuske službe.